Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz prizme. Potrebno je da izračunamo površinu prizme. Ako nam je dato da je osnova pravougaonik sa dimenzijama 4 cm i 3 cm, imamo podatak da je površina veće bočne strane 20 cm. Dakle, imamo na brzaka da nacrtamo tu pravu prizmu koja će u osnovi imati pravougaonik. Dakle, ovo što crtam delimično isprekidano će biti ta osnova koja je pravougaonik, kao i ova gornja. Dakle, imat ćemo da je ovo pravougaonik u osnovi i da su njegove dimenzije 4 cm i 3 cm. Dakle, možemo da kažemo da će A biti jednako 4 cm, da će B biti jednako 3 cm. A zatim ćemo imati da je površina veće bočne strane, ajde da kažemo površina bočne strane, će biti jednaka 20 cm kvadratnih. Veća bočna strana je recimo ova ovde i ona će biti jednaka 20 cm kvadratnih. E šta bi se dobilo ako ja uzmem tu bočnu stranu i recimo izbacim ovde? Ona će biti takva da će jedna stranica biti 4 cm, to je ovo A što smo imali u zadatku, a druga stranica će biti šta? Druga stranica će biti zapravo visina ove prizme. I mi znamo po tekstu zadatka da je to 20 cm kvadratnih. Kako mi možemo da dobijemo površinu ovog pravougaonika? Pa mi znamo da površinu pravougaonika možemo dobijemo tako što pomnožimo dužinu pravougaonika sa širinom, odnosno množimo to a puta h, i trebamo dobijemo da je to 20 cm kvadratnih. Po tekstu zadatka mi znamo da je A 4, znači imat ćemo da je 4 puta H jednako 20 cm kvadratnih, odnosno samo H će biti jednako 20 podeljeno sa 4, H će biti jednako 5 cm. Dakle, dobili smo da je visina ove naše prizme 5 cm. Po tekstu zadatka je potrebno da nađemo površinu ove prizme. Mi ćemo površinu ove prizme naći koristit ću se opštom formulom da je to jednako 2b plus m, odnosno nađemo dve površine baze i dodamo omotač. Kako da nađemo površinu baze? Šta nam je dole u bazi? Dole u bazi nam je ovaj plavi pravougaonik koji ima svoje dimenzije, jedna dimenzija 4, druga dimenzija 3. Mi možemo da nađemo površinu te osnove, odnosno bazu, tako što pomnožimo tu dužinu i širinu, znači B će biti jednako A puta B, odnosno bit će jednako 4 cm puta 3 cm, površina osnove će biti jednaka 12 cm na kvadrat. Sad kad smo dobili bazu, potrebno nam je da nađemo i omotač. Omotač se dobija po formuli, omotač je jednako obimu baze puta visina. A kako dobijamo obim baze? Obim baze, da kažemo, je obim ove osnove. Osnova nam je ovaj pravougaonik koji ima stranice 4, 3, ovde će također biti 4, ovde 3. Znači obim dobijemo tako što saberemo ove stranice, znači imamo 2 puta stranicu od 4 cm i 2 puta stranicu od 3 cm. Obim baze će biti jednak 4, 4, 8 plus 3, 3, 6, 8 plus 6, 14. Obim baze će biti jednak 14 cm. I onda možemo sada da dobijemo koliki je omotač. Omotač je obim baze puta visina. Dakle, obim baze 14 cm puta, umjesto visine pišemo 5 cm. Dobit ćemo da je omotač jednak 14 puta 5. 5 puta 4 je 20, 0, pišemo 2, pamtimo. 5 puta 1, 5 i ova 2 što smo pamtili je 7. Dakle, to će biti 70 cm kvadratnih. I na kraju nađemo površinu kao 2b plus m, znači to će biti 2 puta, umjesto b pišemo 12 cm kvadratnih, a umjesto m pišemo 70 cm, dakle površina će biti jednaka 2 puta 12, to je 24 cm kvadratnih plus 70 cm kvadratnih, površina će biti jednaka, kada sabiramo 24 i 70, to će biti 94 cm kvadratna, i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.